Nekadašnji lider Liberalnog saveza Crne Gore Slavko Perović objavio je preko svog bloga da je obnovio stranku. Kratak blog Perovića napisan je velikim slovima: od ovog časa Sveti Liberalni savez je obnovljen. Dolje izdajnici. Živjela sloboda. Perović se nakon gašanja Liberalnog saveza 24. marta 2005. na Cetinju preselio u Prag, odakle putem svog bloga sporadično komentariše aktuelna zbivanja u Crnoj Gori. Od Perovića nismo uspjeli da dobijemo komentar povodom objavljene informacije.